Nemačke jedinice koje su se povukle iz Grčke, a zatim iz Makedonije, nalaze se sada u Srbiji. Tačnije na Kosovu i Metohiji. Do sada su izgubile dobar deo ljudstva, ali deo njihovih snaga je uspeo da se probije i spoji sa ostatkom nemačkih snaga na severu. Poput 4. SS motorizovane policijske divizije i jurišne divizije Rodos, koja se uspešno avionima prebacila i učestvovala u bici za Beograd. Međutim, ipak je glavnina grupe armije E ostala odsečena i okružena sa svih strana jugoslovenskim i sovjetskim trupama i nastavila je svoje povlačenje alternativnim pravcima. Ja sam Stefan Petrović, a vi gledate Srpske bitke. Prodor Crvene armije i partizana u Moravsko-Vardarsku dolinu, a zatim i oslobođenje Srbije, zateklo je glavninu armijske grupe E u marševskim kolonama na Kosovu i Metohiji. Sada, pošto je front pomeren daleko na zapad, ova nemačka formacija umjesto prema Beogradu morala je da se probija preko Sandžaka, a zatim i Bosne i Hercegovine, kako bi se spojila sa ostatkom nemačke vojske u Sremu i Slavoniji. Glavni štab Srbije i štab 68. streljačkog korpusa Crvene armije koji je nadirao sa severa prema Kraljevu imali su plan koji je predviđao da se zauzme Kraljevo i Čačak kako bi se presekla putanja kojom su se Nemci povlačili dolinom Ibra. Za to vreme bi Bugarska druga armija, 24. i 26. srpska divizija zajedno sa dodatnim brigadama sa Kosova i Metohije energično nastupali i zauzimanjem Prištine i Kosovske Mitrovice presekli nemački pravac izvlačenja preko Kosova ka Zapadnoj Moravi. A nakon toga bi planovi se trebali stvarati na osnovu novonastale situacije. Također, za angažovanje u ovim borbama glavni štab Srbije je predviđao angažovanje i 22., 23., 25. i 45. srpske divizije. Za to vreme su Nemci od grupe Miller, koja je vodila borbe u istočnoj Srbiji, a potom se povukla u rejon Kragujevca, formirali 34. armijski korpus 14. oktobra, koji je imao zadatak da na ovom prostoru brani povlačenje nemačke armijske grupe E, tako što će braniti Kragujevac i Kraljevo. Pošto je ovaj 34. nemački korpus bio izložen stalnim napadima sovjetskih i jugoslovenskih divizija, stalno su mu dovođena pojačanja iz 181. i 297. divizije iz armijske grupe E. Dok je vršen pritisak na Kragujevac, druga proletarska divizija zajedno sa sovjetskom 223. divizijom napadale su iz Kruševca prema Kraljevu i 16. i 17. oktobra naterali u povlačenje nemačko novo pristiglo pojačanje sve do desne obale reke Gruže. Tada je Kraljevo postalo neposredno ugroženo i poslato je pojačanje iz Kragujevca kako bi se formirala odbrana i zaustavio napad partizana i Crvene armije. Paralelno sa ovim, 17. istočno-bosanska divizija zajedno sa jednim pukom sovjetske 113. divizije prodrli su 20. oktobra u Kragujevac. Ovdje je 113. divizija smenila 93. diviziju 68. korpusa Crvene armije i njen 51. puk je zajedno sa partizanskom 17. divizijom do 25. oktobra zauzela Knić i zatim izbila sve do sela Bresnica. Zbog gubitka Kragujevca i ugrožavanja Kraljeva i Čačka, Nemci su iz marševske kolone armijske grupe E poslali delove 104. divizije. Tako se od 25. oktobra odbrana Kraljeva i Čačka veoma učvršćavala. Stalno su dolazila pojačanja i položaji su utvrđivani. Do kraja oktobra, nakon izvršenih pomeranja, front na ovom delu je postao izuzetno čvrst. Sa druge strane, Narodnooslobodilačka vojska je ostala sa istim brojem vojnika, dok je Crvena armija čak i povukla svoju 113. diviziju radi borbi u okolini Beograda. Zbog toga je 23. srpska divizija upućena severno od Čačka kako bi pomogla ovim borbama. Dok su se vodile borbe u okolini Kraljeva, vršeno je konstantno nemačko izvlačenje preko Kosova i Metohije. Kolone armijske grupe E, povlačeći se sa Kosova, bile su neobezbeđene sa istoka, a 14. oktobra u selo Stari trg kod Kosovske Mitrovice stigao je štab armijske grupe E na čelu sa Aleksandrom Lerom.
Oni su vazdušnim izviđanjem primetili pomeranje bugarskih motorizovanih jedinica od Prokuplja ka Kuršumliji, pa su preduzeli mere za obezbeđivanje desnog boka. Tako su formirane dve borbene grupe, Langer koja je trebala da zatvori pravac ka Podujevu i Bredov koja je trebala da zatvori pravac Bujanovac, Gnjilane, Priština. Između ove dve grupe također su bili i balisti, i to njih oko 6000. Borbena grupa Langer je u Kuršumliji napadnuta od strane 4. bugarske divizije i tenkovske brigade i morala je se povući južno od Kuršumlijske banje. Ona je tu dodatno ojačana sa manjim jedinicama 22. i 104. divizije, među kojima se nalazilo artiljerijsko i protitenkovsko oružje. Bugari su nastavili sa napadom koje je podržavano i srpskom 24. divizijom, zbog čega je borbena grupa Langer odstupila na jugoistok. Ovo je bila odlična prilika da druga armija i 24. srpska divizija prodru malo Kosovo, međutim, zbog nedovoljnog angažovanja tenkovske brigade i bugarske artiljerije, ova prilika je propuštena i Nemcima je dozvoljeno da se učvrste na jakim položajima. Bugarska 12. divizija i 4. kosovsko-metohijska brigada su bez otpora 18. oktobra izbile do sela Brevnik i Jajkobila, gde su zadržane od strane nemačkih snaga, koje su morale da se dodatno ojačavaju. Ovim pojačavanjem borbena grupa Langer je dodatno proširila svoje položaje, pa je zatvorila i pravac od Medveđe ka Prištini. Bugarska druga armija zajedno sa partizanskim snagama nije uspjela da ovlada Malim Kosovom, ali 24. srpska divizija savladala je žilav otpor balističkih jedinica i prodrla je do 28. oktobra u selo Bajgora i selo Pakaštica, čime je ugrozila Kosovsku Mitrovicu. Međutim, Nemci su brzo reagovali i izdvojili su deo svojih snaga i zajedno sa balistima izvršili kontranapad, čime su se jedinice srpske 24. divizije našle u teškoj situaciji. One su se nakon teških borbi 28. i 29. oktobra povukle uz velike gubitke jer nije bilo bugarske podrške, iako je ona ugovorena sa bugarskom drugom armijom. 1. novembra otpočeo je novi protivnapad. Tada su se razvile teške borbe i do izražaja je došla nadmoćnost bugarske druge armije. Naime, 4. novembra je bugarska 4. divizija prodrla do sela Merdare i ugrozila Podujevo, zbog čega su Nemci bili prisiljeni na povlačenje. Na novoj liniji je grupa Langer uspjela da zadrži drugu bugarsku armiju, sve dok se jedinice armijske grupe E nisu izvukle ka dolini Ibra. Ovdje se stanje na frontu malo stabilizovalo, jer su Bugari spremali novi, još jači napad i dovodili su dodatne trupe iz rezerve, dok je srpsku zamorenu 24. diviziju zamenila 22. srpska divizija. Novi napad je počeo 8. novembra i borbe sa promenjivom srećom su trajale sve do 15. novembra, ali su Nemci uglavnom održali svoje položaje. Srpska 46. divizija je 8. septembra zajedno sa bugarskom 2. konjičkom divizijom izvršila napad u reonu Bujanovca. U isto vrijeme nemačka grupa Bredov krenula u izvlačenje, pa su Bugari ušli u Bujanovac. Nemci su nastavili izvlačenje, pa su napustili Gnjilane 16. novembra, a u grad su ušli delovi bugarskih i srpskih snaga. U Metohiji je obezbeđivanje levog boka armijske grupe E vršila borbena grupa Skenderbeg. Ona je držala Peć, Đakovicu i Prizren i protiv njih su dejstvovale 1. i 4. kosovsko-metohijska brigada, ali i 3. i 5. albanska narodno-oslobodilačka brigada koja je poslala u pomoć narodno-oslobodilačka vojska Albanije. Nemačka borbena grupa Skenderbeg primorana je da se povlači prema Kosovskoj Mitrovici i 17. novembra oslobođena je Peć, a ubrzo i Prizren i Đakovica. 16. novembra su i posljednje jedinice armijske grupe E napuštale Kosovo i Metohiji, pa je drugoj bugarskoj armiji naređeno da se dodatno aktivira. Borbena grupa Langer je 17. novembra počela izvlačenje sa Kosova i Metohije, pa su srpske i bugarske snage redom ulazile u napuštenu Prištinu, Vučitrn, Kosovsku Mitrovicu i Rudnik Trepču, čime je oslobođena čitava Kosovo i Metohija. Armijska grupa E je produžila povlačenje za 91. korpusom, pravcem Raška, Novi Pazar, Prijepolje, Višegrad, a ostale snage su se izvlačile preko Kraljeva.
Za nemačkim trupama u Raško išla je 22. srpska divizija i ona je 30. novembra ušla u Novi Pazar, dok se bugarska druga armija povukla nazad na istok. Dok su se tokom novembra nemačke trupe uspešno i organizovano povlačile sa Kosova i Metohije, jedinice koje su upravo obezbeđivale to povlačenje kod Kraljeva vodile su žestoke borbe. Naime, nemački 34. armijski korpus je držao položaj kod Kraljeva i Užica i stalno su pojačivani raznim jedinicama iz marševske kolone armijske grupe E. Sa druge strane, 68. korpus Crvene armije vršio je samo operativno obezbeđivanje glavnih snaga 3. ukrajinskog fronta i nije se ofanzivno angažovao. Tako su napad išli 2. proletarska, 17. istočno-bosanska, 23. srpska divizija i 51. puk sovjetske 93. divizije. Uprkos teškim borbama i velikim gubicima na obe strane, ove jedinice nisu uspjele da postignu neki uspjeh. U međuvremenu, 8. novembra, jedna nemačka jedinica je prodrla u Užice, iz pravca Višegrada, pa je glavni štab Srbije uputio 45. srpsku diviziju južno od Valjeva, a 9. novembra 25. srpsku diviziju je uputio kao pojačanje 2. proletarskoj diviziji kod Kraljeva. Međutim, uprkos ovim pojačanjima, Nemci su to uspjeli da nadoknade iz marševske kolone grupe armije E. Tako je 16. novembra 34. korpus brojao oko 60.000 ljudi, dok su partizanske jedinice brojale oko 55.000 ljudi. Bilo je tu i crvenoarmejaca, ali su oni bili uglavnom angažovani za defanzivne zadatke. Sredinom novembra ove jedinice su također krenule u povlačenje prema Ljuboviji i uprkos tome što nisu uspjeli da preseku pravac odstupanja Nemcima, uspjele su da 34. korpusu nanesu teške gubitke. U noći između 27. i 28. novembra, nakon pretrpljenih teških gubitaka, ali i uspješno izvršenog zadatka, 34. korpus je krenuo u hitno izvlačenje iz doline Ibra i Kraljeva. Jedinice 7. SS divizije su postavile minska polja na svim važnim pravcima, porušili mostove i započeli evakuaciju Kraljeva. Istovremeno, sa njihovim povlačenjem u napad je išla i 2. proletarska i 25. srpska divizija u sadejstvo 223. divizije Crvene armije. Tako je oslobođeno Kraljevo 28. novembra 1944. 7. SS diviziju Kočačka je prihvatila 104. divizija koja je branila povlačenje ostatak trupa, dok su ostale partizanske jedinice nastavljale napade. Tako su od 30. novembra do 2. decembra u okolini Čačka vođene teške borbe sa nemačkom 104. divizijom, ali nakon njih je oslobođen i ovaj grad. Nemci su nakon toga odstupili prema Požegi i praćeni su u stopu od strane 2. proletarske divizije. Po oslobođenju Čačka, Vrhovni štab Narodno-oslobodilačke vojske je formirao južnu operativnu grupu od 23., 25., 17., 28. i 45. divizije pod komandom komandanta glavnog štaba Srbije Koče Popovića. Završetak povlačenja armijske grupe E iz Srbije bio je propraćen borbama od Požege do Ljubovije. Od 5. do 9. decembra epicentar borbi bila je okolina Požege, a sam grad je oslobođen 13. decembra. Sada su najžešće borbe bile kod Užica i Višegrada. Naime, partizani su se trudili da zauzećem Višegrada preseku one trupe između ovog grada i Užica. Međutim, 104. nemačka lovačka divizija je uspjela da se izvuče iz Užica i da krene prema Drini. Tako su jedinice 2. proletarske divizije ušle i Užice 16. decembra. Nemački 91. armijski korpus je, uprkos žestokim borbama lokalnih partizanskih jedinica, uspio da zauzme Sjenicu, a zatim Prijepolje, Priboj i Pjevlju. Nemačke jedinice koje su obezbeđivale glavne komunikacije, uprkos mnogim borbama, uspjele su da se i ovdje izvuku u organizovanom poretku. Paralelno s ovim dešavanjima iz Crne Gore povlačenje je izveo 21. brdski korpus. Jedinice grupe armije E, koje su se uspješno prebacile preko Drine u Bosnu, stvorile su potpuno nove okolnosti i sada je postojala opasnost da će one pojačati novonastali i nestabilni Sremski front. Zato je bilo potrebno zaustaviti ove snage
da se ne prebace u Srem i onemogućiti stabilizaciju Sremskog fronta. Ukoliko vam se sviđa sadržaj naših emisija, želeo bih da vas pozovem da se subscribe-ujete na naš YouTube kanal i da pritisnete zvonce kako bi dobijali obaveštenje o budućim emisijama. Također, ukoliko vam se dopada naš rad, možete nas podržati mesečnom pretplatom na Patreonu ili jednokratnom donacijom na PayPalu.